U periodu od 5. do 11. marta na teritoriji policijske uprave u Požarevcu evidentirano je 12 saobraćajnih nezgoda. Jedno lice je poginulo, dva lica su zadobila teške telesne povrede, tri lica lake, dok je u 7 saobraćajnih nezgoda pričinjena samo manja materijalna šteta. Zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola zadržano je isključeno iz saobraćaja 5 vozača, jedan od njih sa 1,67 promila alkohola u krvi. Policija je podnela 112 zahteva za pokretanje prekršajnog postupka i izdato je 517 prekršajnih naloga, uglavnom zbog neprilagođene brzine.